moj. Jesi video Rolex da sam kupio? Nisam. E, to sam se postao na one hejteri što me nerviraju. Džet je. Eto, ima brate moj na YouTube. Rolex! Evo. Šta je ba tu igračka, nemoj me bavat. E, moj ti. Ljudi, koliko ovo para, recite mi. Sad će on ima 100% provjerenih ovdje. Kažu... 17.000. Čega? Eura. Ljudi, jel ovo pravi, ljudi, jel ovo pravi, recite mi, znate li? Eto imaš na... Kasnije ću baš pogledat. Gledaj. Vić svi pišu 40 eura. 29 eura. 50 eura. Lol. Lmao, bravo. Brate. Znači... 17.000, evo, provjereno. Pošteno, da, vjerujem. Provjereno. Vjerujem. Pošteno, rekao mi mama koji je u tom. 17.000, vjerujem Aki u ljudi. Sad mu vjerujem. Sad mu vjerujem. Šta je, pa šta ti bi pa si uzao? Pa tri diamonda, šta je to? Ej, daj mi reci šta je sad s ovim...